Tokom 10 godina postojanja opštinske organizacije Partije Ujedinjenih penzionera Srbije u Staroj Pazovi, njeni predstavnici su nastojali da štite interese penzionera, socijalno ugroženih osoba i raseljenih lica i da se trude da što više pomognu u očuvanju njihovog statusa, što je i bio cilj njenog osnivanja, istakao je na svečanom obeležavanju jubileja Zdenko Gašić, predsednik ove organizacije. Opštinska organizacija u ovom momentu broji oko 1500 članova. Participiramo u vlasti sa Srpskom naprednom strankom i nailazimo na razumevanje kako lokalne samouprave, a na našu upornost. Dosta pokrenutih pitanja smo rešili, a nadamo se da ćemo i u narednom periodu rešiti još dosta pitanja koja su vezana za kategorije ljudi koje mi zastupamo. Prisutnima se obratio i Miroslav Španović, osnivač partije i predsednik pokrajinskog odbora PUPS-a, naglašavajući da se oni zalažu da penzije budu redovne i sigurne i da podržavaju mere koje sprovodi vlada kako bi obezbedila socijalnu stabilnost Srbije. Ovo je bio mađioničarski postupak da se posle godinu dana MMF složi sa time da premijer i vlada povećaju penzije. Kažu šta je to 200 dinara, ništa. Ali to je izvesnost, to je budućnost. Ti 200 dinara znači da smo udarili od toj i krenuli na gore. Sad se više ne diskutuje o tome da se smanjuju penzije. Bitno je da smo postigli finansijsku stabilnost i ekonomsku sigurnost, da možemo slobodno našim penzionerima i onima koga penzioneri izdržavaju reći da socijalni mir u Srbiji će ostati, penzija je sigurna, za nju garantuje država. Goste su pozdravili i Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, i Elisaveta Veljković, narodna poslanica. Pored partijskog rukovodstva PUPS-a, svečanosti je prisustvovalo i opštinsko rukovodstvo Stare Pazove, predstavnici opštinskih organizacija PUPS-a sa područja Srema, direktori javnih preduzeća iz opštine Stara Pazova i drugi gosti.